Iz budžeta grada za pomoć poljoprivrednicima u svim oblastima poljoprivredne proizvodnje 56 miliona dinara. Prijavljivanje svakih prvih 5 dana u mesecu, počevši od danas, osim u maju, kada će podnošenje zahteva biti od 4. do 9. maja. Subvencije po sistemu refundacije sredstava. Za sektor proizvodnje mleka, sektor proizvodnje voća i povrća, za osiguranje useva, za subvencionisanje kamata, za preradu na gazdinstvu, za veštačko osemenjavanje, svi oni koji su uložili u prvom kvartalu ove godine neka svoja sredstva novčana i koji planiraju tokom godine da ulože, imaće povraćaj i podsticaja 50% od vrednosti investicije, naravno umanjene za vrednost poroza. Po jednom poljoprivrednom gazdinstvu maksimalni iznos subvencija za investicije je 800.000 dinara, do 300.000 za premiju osiguranja i do 1.000.000 dinara za sufinansiranje kamate na iznos kredita. Uslovi konkursa i neophodna dokumentacija preuzimaju se u gradskom uslužnom centru, odnosno jedinstvenom upravnom mestu, a podnošenje zahteva je na šalteru broj 1. Poseban konkurs i za subvencije za one koji se bave ruralnim turizmom. I konkurs za unapređenje ekonomskih aktivnosti na selu koje se ne tiču poljoprivrede, a tiču se ruralnog turizma, tako da naši proizvođači i svi oni koji žele da se bave seoskim turizmom mogu takođe da preuzmu brošuru, potrebne obrasce, da vide šta su im prihvatljive investicije, šta to mogu da urade na svom gazdinstvu da bi objekat priveli nameni i da bi mogli da se bave seoskim turizmom. Za ove namene sredstva od 3 miliona dinara, a maksimalni iznos subvencije do 50% od vrednosti investicije, odnosno 300.000 dinara.